do 60 kg. Nastupit će u crvenom krugu Vanja Bačić, Spartak Subotica. U plavom krugu Sebastian Šađiri, Loznica. Do 60 kg Miloš Janković, Smederevo. Vojka Adrian Sorin, Banatu, Temišvar, Rumunija, plavi ugao. Do 75 kg Stefan Panić, Vukovi Sredine, Loznica. Plavi ugao Zoran Pešin, Šajkaši, Žabar. Do 75 kg Bogdan Malić, Ladički, Beograd. Plavi ugao Obradione, Isak, Segedin, Banjacka. Plavi ugao. Do 81 kg Ivan Ignjatović, Vukovi Sredine, Loznica, Crvenjevo. Finalen Ahmeti, Vojvodina, Mikromarket, Novi Sad, plavi ugao. Do 91 kg Nikša Terzić, Radnički, Beograd. Pravi ugao Dušan Krsin, Vojvodina, Mikromarket, Novi Sad. Sudije na ovom meču su Milorad Gligić, Futok, Vladimir Stekolić, Novi Sad, Jelena Krugurić, Novi Sad, Katarina Burkov, Zrenjanin i Jamela Melegi, Zrenjanin. Delegat na ovom meču Martin Grizi, Temeljin, lekar dr. Jovan Dragić. U ringu ostaju takmičari koji prvi večeras izlaze na ring, to su u kategoriji do 60 kg. U crvenom uglu Vanja Bačić, Spartak Subotica. Plavi ugao Sebastian Šađiri, Loznica. Vanja Bačić posle Spartaka Subotice ove godine je boksao u prvoj ligi Srbije za ekipu Vojvodine Mikromarket i šestoki je prvak u mlađim kategorijama države i aktualni seniorski prvak. Sebastian Šađiri, učesnik je Evropskog prvenstva u mlađim uzrasnim kategorijama, nekadašnji omladinski prvak države, a ove godine boksao je za Loznicu u prvoj ligi Srbije.